Nacionalna i univerzitetska biblioteka Bosne i Hercegovine je prestala pružati usluge 8. oktobra 2024. godine. Radnici su mjesecima bez plate, telefoni u biblioteci su isključeni. Uskoro će biti isključena i električna energija. Institucija trenutno pravno ne funkcioniše jer nema ni upravni, ni nadzorni, ni direktora. Institucije koje ovo mogu riješiti su dakle Vijeće ministara i parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine, međutim, evo, zbog političke klime i situacije u Bosni i Hercegovini, to pitanje još uvijek nije došlo na dnevni red. Rješenje dakle, na Vijeću ministara koje evo, može da prihvati prijedlog Ministarstva civilnih poslova da Vlada Federacije imenuje upravljačku strukturu na 12 mjeseci. Taj prijedlog je evo, već pripremljen i već nekoliko sjednica, dakle, zbog opstrukcija i ZRS-a, to pitanje ne može da dođe na dnevni red sjednici Vijeća ministara. Nacionalna i univerzitetska biblioteka Bosne i Hercegovine nije budžetski korisnik. Finansira se putem grantova i projekata. Njeno zatvaranje bi imalo dalekosežne posljedice. Nacionalna univerzitetska biblioteka Bosne i Hercegovine, centralna, matična i depozitarna biblioteka Bosne i Hercegovine, dakle ona je stup kulture i obrazovanja u Bosni i Hercegovini. Ukoliko nema nacionalne univerzitetske biblioteke, dakle nema ni izdavaštva u Bosni i Hercegovini, dakle može jedino biti divlje izdavaštvo. Nacionalna univerzitetska biblioteka Bosne i Hercegovine, dakle ona osigurava tekuću bibliografiju za Bosnu i Hercegovinu. Ona ima u svojim kolekcijama i specijalne zbirke koji su nacionalni spomenik Bosne i Hercegovine. Ona obavlja međunarodnu saradnju, koordinira rad KOBI sistema u Bosni i Hercegovini. Članica je međunarodnih agencija ISBN-a, ISSN-a i ISMN-a. I Univerzitet u Tuzli je dao podršku radu Nacionalne i univerzitetske biblioteke Bosne i Hercegovine. Ispred Filozofskog fakulteta Univerziteta u Tuzli nedavno je održan mirni protest. Jer je to krovna institucija u Bosni i Hercegovini, bez koje mi ne možemo objaviti niti jednu knjigu, ne možemo izdati niti jedan časopis, ne možemo posuditi knjige iz biblioteka iz drugih zemalja. Jednostavno, znači, bez te biblioteke mi ćemo urušiti obrazovanje u Bosni i Hercegovini. Pa šta mi to možemo uraditi kao akademska zajednica? Mi moramo javno zagovarati koliki je značaj ove institucije i koliko je važno da se ovo pitanje hitno riješi. Vlada Tuzlanskog kantona je, cijeneći značaj Nacionalne i univerzitetske biblioteke, za njen rad izdvojila 100.000 maraka. Mi smo to predložili i kolegi Skupštine je predložio Skupštini da se usvoji zaključak kojim će se obavezati Ministarstvo financija i Ministarstvo za kulturu, sport i mlade da iznađu zakonski osnov za dodjelu 100.000 konvertibilnih maraka Nacionalnoj univerzitetskoj biblioteci Bosne i Hercegovine i mi smo to i obradili i pustili, odnosno sad kad bude sjednica naredna Skupštine, to će biti evidentirano i uvršteno je već kroz naše odluke i preraspodjele, će biti uvršteno u rebalans budžeta Tuzlanskog kantona i mora proći zakon o izvršenju budžeta Tuzlanskog kantona kako mi stvorili zakonske osnove za dodjelu sredstava Nacionalnoj univerzitetskoj biblioteci Bosne i Hercegovine. Ono što je problem jeste da, iako će ta sredstva biti operativna, problem stvara nepostojanje osobe ovlaštene za predstavljanje i zastupanje kad je u pitanju Nacionalna biblioteka Bosne i Hercegovine, odnosno nema ko sprovesti tu odluku koju mi budemo uputili, odnosno sredstva da bi bila operativna mora imati i organ upravljanja i organ rukovođenja bibliotekom. Zaposlenici Nacionalne i univerzitetske biblioteke Bosne i Hercegovine ponovo su apelovali na nadležne da što prije imenuju upravljačku strukturu i spriječe gašenje ove institucije od izuzetne važnosti za državu, obrazovanje i kulturu.